Predstavnici opštine Svrljig, predvođeni predsednicom opštine Jelenom Trifunović, koja je i predsednica organizacionog odbora Belmužijade 2014 i narodnim poslanikom Ilijom Miletićem, održali su danas u Nišu promociju 9. privredno-turističke i kulturne manifestacije Belmužijada 2014, koja se održava 1., 2. i 3. avgusta u Svrljigu. U etno ambijentu restorana Nišlijska mehana, dok su majstori za spravljanje belmuža Goran Živić i Zoran Mihajlović u kazanu pripremali belmuž, novinarima iz grada na Nišavi, predstavnici organizatora pokušali su da predstave ovu sada već tradicionalnu manifestaciju koja je pre 9 godina nastala iz želje da se brendira i prikaže široj javnosti ovo tradicionalno jelo svrljiških pastira. A pored belmuža, Svrljižani su na ovoj manifestaciji gostima prikazali i folklor, narodno stvaralaštvo, zdravu hranu, običaje svrljiškog kraja, tradicionalne muzičke instrumente i turističke potencijale. O programu ovogodišnje belmužijade govorila je predsednica opštine Svrljig Jelena Trifunović. Ove godine Belmužijada se u Svrljigu na sportskom centru Pastirište održava 1., 2. i 3. avgusta, znači prvi vikend avgusta. Program i koncept Belmužijada, ono što svake godine već 9. put za redom, pošto ponavljam, nije menjan. Najpre u petak nas očekuje polufinale, prva polufinalna grupa u spravljanju belmuža, zatim polufinale u pastirskim sportskim disciplinama, takmičenje za izbor najbolje slane i slatke pite, kao izbor najlepše pastirice u kategoriji do 9 godina u subotu i po završetku svega toga očekuje nas sabor gajdaša balkanskih zemalja i koncert estradnih umetnika Jasne Kočijašević i Dragoslava Mihajlovića Kanarinca, koji inače ove godine je počasni građanin opštine Svrljig. U subotu 2. avgusta očekuju nas druga grupa takmičara u spravljanju belmuža, druga grupa i polufinalna kategorija u pastirskim sportskim disciplinama, izbor za najlepšu pastiricu uzrasta od 10 do 17 godina i izbor za najbolje kolače, a uveče od 22 časa goste će zabavljati Vesna Zmijanac i orkestar Miše Mijatovića. U nedelju su finali, bira se ko je majstor u spravljanju belmuža, ko će ove godine poneti tu titulu. Takođe tu su finali u pastirskim sportskim disciplinama, nadvlačenje konopca, skoku dalj, bacanje kamena, pastirski višeboj. Ono što je interesantno, što pojedine kategorije od pretprošle godine imaju i mušku i žensku, a i mešovitu kategoriju takmičara. Milija Miletić, narodni poslanik i odbornik u Skupštini opštine Svrljig, smatra da će ove godine u dane Belmužijade Svrljig posetiti još veći broj gostiju i da će s lakoćom premašiti prošlogodišnju cifru od 50.000 posetilaca. Pa evo, sigurno će se ovaj godin razlikovati Belmužijada od prethodne, zato što će biti veći broj posetilaca, zato što je već se čulo nadaleko o Belmužijadi i ja sam kao poslanik u Skupštini Srbije pozvao svoje poslanike da dođu, da budu prisutni i oni će sigurno pozvati svoje kolege, tako da očekujem da će Belmužijada otvoriti predstavnik vlade Republike Srbije, da će doći veći broj poslanika, da ćemo zajedno biti naša lepote Svrljiga, jer Belmužijada nije samo promocija belmuža i to je takozvana naša svrljiška Viagra, već je Belmužijada i turističko-privredna manifestacija gde na jednom mestu želimo da prikažemo sve ono što vredi kod nas. To je svrljiški sir, svrljiška gnjetina, domaći proizvodi iz Svrljiga, stara jela iz Svrljiga, veliko srce srpskih domaćina i svrljiških domaćica. Onda, šta je najbitnije, turistički potencijale, tu ćemo prikazati svrljiške pećine i sve one lepote koje kod nas imaju. Novinari koji su pratili ovu promociju mogli su da se uvere u odličan ukus svrljiškog specijaliteta, a na trpezi se našla i svrljiška jagnjetina na ražnju, koja takođe predstavlja brend našeg kraja.